Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za četvrtak 26. mart. Moje ime je Daša Stanošević. Zbog ispadanja dva bunara na izvorištu u Trnovču, dotok vode do postrojenja vodovoda je smanjen, pa će biti noćnih restrikcija kako bi se rezervoari dopunili. Kako je televizija Jasenica potvrđena u javnom komunalnom preduzeću Vodovod, isključenja će biti u noći između četvrtka i petka, od ponoći pa do 5 časova ujutru, kada će čitav grad biti bez vode. Uredba Vlade Republike Srbije za obnovu privredne delatnosti, odnosno privrednih subjekata koji su oštećeni u majskim poplavama, sprovedena je i na teritoriji naše opštine. Pravo na naknadu štete imaju preduzeće i preduzetničke radnje, a dodeljuje se pomoć u iznosu od 240 do 600 hiljada dinara. Rok za podnošenje zahteva istekao je 15. marta, a dostavljeno je ukupno 16 zahteva. Prema rečima Dragana Milića, opštinska uprava je do sada obradila 15 zahteva i nakon potvrde namenskog računa koja treba da stigne od Trezora Narodne banke Srbije, nadležni očekuju da će 15 zahteva biti odobreno. Poslednji 16. zahtev najverovatnije će biti odbijen jer preduzeće trenutno nije aktivno. Republički institut za transfuziju krvi i Palanački crveni krst organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana u petak 27. marta od 10 do 16 časova u prostorijama opštinske organizacije penzionera. U nastavku vesti informacije iz kulture. U četvrtak 26. marta sa početkom u 19 časova u Galeriji moderne umetnosti i Narodnog muzeja u Palanci biće otvorena izložba crteža Tamare Žderić. Popularni filmski hitovi na repertoaru bioskopa u Palanci. Projekcije filmova zakazane su za danas. Od 16 časova Peti leptir 3D. Od 18 časova domaći film Bićemo prvaci sveta, a od 20 časova i 30 minuta palanačka publika će premijerno moći da pogleda takođe domaći film Za kralja i otadžbinu. Sport. Milica Manojlović, džudistkinja Karađorđa, je na međunarodnom turniru u Nišu u konkurenciji mlađih pionirki u kategoriji do 40 kg osvojila treće mesto i bronzanu medalju. Ovo je do sada njen najveći uspeh i najveći uspeh kluba, a obzirom na teške uslove za rad, ova medalja dobija na težini. I vesti završavamo informacijama o vremenu. Sutra nas očekuje oblačenje sa kišom i nešto hladnije vreme. Poštovani gledaoci, vi ste pratili vesti televizije Jasenica. Opširnije možete čitati i na našem sajtu tvjasenica.rs. Hvala vam na pažnji i prijatno!